Institucije Republike Srpske su, uprkos svim izazovima tokom prošle godine, odgovorile zadacima i ispunjavale svoje obaveze, rekla je predsjednica Srpske Željka Cvijanović u intervju u agenciji SRNA. Prioritet u ovoj godini je realizacija infrastrukturnih i energetskih projekata definisanih sa Srbijom, istakla je predsjednica Srpske. Budžet je, uprkos teškoj protekloj godini, izvršavao sve svoje obaveze, kaže predsjednica Srpske Željka Cvijanović. Nismo odustali ni od značajnih infrastrukturnih projekata, a podrška zdravstvenom sektoru kao i privredi bila je značajna u ovom teškom periodu, dodaje ona. Cvijanović je istakla da je siguran da će biti očuvana finansijska stabilnost, uprkos tome što je aranžman sa MMF-om doveden u blokadu. Neprimjereno je u ovako teškim okolnostima, kada se borimo za zdravlje ljudi i očuvanje privrede, insistirati na stvarima u pismu namjere u vezi sa kojima nemamo saglasnost već više godina, a pogotovo tražiti premještanje nadležnosti sa jednog na drugi nivo. Zato je dobro što vlada traga i za drugim izvorima finansiranja bez teških političkih uslovljavanja i sigurna sam da će se obaveze prema budžetskim korisnicima i dalje redovno izvršavati. Predsjednica je naglasila da Centralnu banku Bosne i Hercegovine vidi kao instituciju koja nema ulogu koju treba da ima. Previše su zarobljeni stranim diktatom i smjernicama koje su nekad inicirane upravo od međunarodnog faktora, pa nije ni čudo što danas i građani i privreda kažu da je to beskorisna institucija bez stvarne društvene odgovornosti. Što se tiče vakcina, naglašava, mora se raditi na više frontova. Problematično je ono što se dešava sa nabavkom putem COVAX programa, ali naši su napori usmjereni i na dobijanje ruske i kineske vakcine, odnosno svih raspoloživih vakcina kojima ćemo zaštititi naše stanovništvo, istakla je Cvijanović. Koliko razumijemo, problem u Evropskoj uniji je isključenost prilikom odabira vakcina. Tamo su vjerovatno iz političkih razloga nastojali zaobići ruske i kineske vakcine, a opet zapadni snabdjevači su pokrili Ameriku, Izrael i Veliku Britaniju, dok je Evropska unija ostala na repu tog lanca snabdjevanja. Naravno, ima pojedinačnih članica unije koje su direktno radile nabavku i sa ruskim i sa kineskim proizvođačima i vjerovatno će tamo proces vakcinacije ići boljim tempom. Kada je riječ o saradnji Srpske i Srbije, Cvijanović je rekla da je ta saradnja već godinama dobra, ne samo što je prirodno da se ima takav odnos, već i zato što je ispunjena suštinskim stvarima u svim oblastima. To naši građani vide i cijene. Mnogima se ta saradnja ne sviđa, ali pošto znamo da nije uperena protiv bilo koga, ne opterećujemo se tim stvarima. Predsjednici Aleksandar Vučić i Milorad Dodik su još prije nekoliko godina trasirali taj put sadržajne i sveobuhvatne saradnje i to je postao standard za naše institucije. Upitana da prokomentariše kritike iz političkog Sarajeva, čak i zahtjev grupe poslanika stranaka iz Federacije upućen Ustavnom sudu BiH da preispita koncesije Republike Srpske za hidroelektrane u gornjem slivu rijeke Drine, Buk Bijela, Foča i Paunci, kao i izgradnju aerodroma u Trebinju, predsjednica Srpske je konstatovala da samo nemoćan i nesrećan čovjek stalno histeriše, a onaj ko je stabilan, vlati se posla.